Radio Karolina, sponzor tačnog vremena. BPM, satovi i nakit. Za sat ispred svih. Tačno je 5 sati 59 minuta, nama slede najnovije vesti iz zemlje sveta. Srbija i svet. Radio Karolina, vesti. U bolnici u Leskovcu uručen je digitalni mamograf, a predsjednik Aleksandar Vučić je najavio da će pre kraja godine još 4 grada u Srbiji dobiti moderne mamografe sa magnetnim rezonancama. Predsjednik je prilikom otvaranja nove fabrike u Leskovcu, a onda najavio i nove važne investicije za jug Srbije. Na izbornoj skupštini u Kosovskoj Mitrovici za predsjednika Srpske liste izabran je dr. Zlatan Elek. Amber Alert, koji će se u Srbiji zvati... Javio je Igor Jurić. On je istakao da će mediji kao ključni faktor ministrina ubedeneno tu kralstvo, mobilni operateri i svi drugi činioci. Dodao je da se to odnosi i na aerodrom Nikola Tesla, na puteve Srbije, tržna centra, benzinske pumpe, kao i građane. Nakon sastanka sa predstavnicima sindikata, vršilac dužnosti direktora Pošte Srbije Zoran Đorđević izjavio je da se u četvrtak na sednici vlade očekuje odluka o isplati zarade iz dobiti, kao i da će isplata u skladu sa dogovorom sa sindikatima biti realizovana odmah nakon toga. U okviru reorganizacije zaposlene očekuje osetno povećanje zarade, poručuje Đorđević. Vrijeme sutra promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i lokalnim kratkotrajnim pljuskovima uz mogućnost. Temperatura od 9 do 17, a najviša dnevna 27 stepeni. Kako je dobro kad znate da ste dobro.